Sina i Svetoga Duha. Ovo je prva nedelja posle praznika Pedesetnice, posle silaska sveosvećujućeg Duha Svetoga na svete apostole, učenike Hristove, koji su te darove Duha Svetoga umnožili i razdelili crkvi Božjoj i Duhom Svetim na kamenu vere, na Bogočoveku Hristu. Oni su osnovali, utvrdili i sazdali crkvu njegovu. Oni su ti delatnici Duha Svetoga. A na današnji dan, u nedelju posle Duha Svetoga praznujemo, posle silaska Duha Svetoga praznujemo sve svete i apostole i sve one svetitelje koji su u toj apostolskoj veri prosijali, ugodivši Bogu, živeći Bogu. Svakodnevno mi slavimo razne svetitelje. Kad otvorimo crkveni kalendar, on je pun svetih mučenika, prepodobnih, podvižnika, svetitelja i ostalih. A na današnji dan slavimo sve svete i znane i neznane, kojima je Gospod ispunio svoje nebeske žitnice, svoje carstvo nebesko, koji su tajno ili javno ugodili i poslužili Bogu. U današnjem evanđelju Hristos Bogočovek govori nam kako i na koji način su svi sveti ugodnici njemu ugodili i dostigli tu punotu rasta mere Hristove, dostigli tu meru svetosti na koju smo svi pozvani. 3 stvari je Gospod u današnjem svetom evanđelju iznao kao 3 prevashodne naše obaveze kada želimo i trudimo se da ugađamo i služimo Bogu. Pre svega to je vera u Bogočoveka Hrista, da budemo spremni uvek tu veru da ispovedamo, da se te vere, odnosno njega samog, nikad ne postidimo. Drugo, to je ljubav prema Bogu koja treba da bude veća od svih ljubavi i prema najbližim našim srodnicima i roditeljima i članovima porodice naše. Jer Bogočovek Hristos nam je darovao ono što nam niko od ljudi nije darovao. To je večni život i spasenje. Večno spasenje. I zato on s pravom i zahteva da njega pre svih i iznad svega volimo. I na 3. mestu Gospod je postavio to trpeljivo nošenje našeg krsta u ovome životu, jer nemoguće je živjeti po veri Hristovoj, truditi se u ljubavi Bogočoveka Hrista, a ne nositi krst njegov, jer živjeti u veri i ljubavi Bogočoveka Hrista znači neprestano nošenje tog našeg krsta. Neprestano naše razapinjanje u toj borbi protiv greha u nama i oko nas, u borbi protiv naših strasti, protiv tih grehovnih naslada i uživanja. To odricanje od tih grehovnih naslada jeste krst na koji svakodnevno treba sebe da raspinjemo, krst koji treba trpeljivo da nosimo kako bi zaista išli putem vere i putem ljubavi u Bogočoveka Hrista. Danas praznujemo sve svete ugodnike Božije i ovaj praznik svedoči nam koji je bio smisao silaska Duha Svetog na apostole, dolaska Hristov u ovaj svet i osnivanja crkve njegove na njemu i u njemu. Sveti ugodnici su upravo ti najzreliji plodovi Duha Svetoga, koje je ruka Božja pobrala ovde na zemlji i smestila svoje nebeske žitnice u carstvo svoje nebesko. Sveti ugodnici pokazuju nam koji je smisao i našeg življenja u crkvi. Upravo je smisao da ispunimo tu njihovu meru svetosti života, da se trudimo i mi, vođeni njihovim primjerom, ugledajući se na njih, ali vođeni i njihovim svetim molitvama, da i mi dostignemo tu meru svetosti, da živeći po svetom evanđelju, po svetim evanđelskim vrlinama i živeći u svetim tajnama crkvenim, i mi dostignemo tu meru svetosti koja znači obnovljenje naše bogolikosti, obnovljenje tog obraza Božeg po kojem je Gospod sve nas sazdao, ali obraza koje smo mi ljudi grecima umrljali, obezobličili, da se vratimo tom našem smislu, našoj nameni i cilju zbog kojeg smo stvoreni, a to je da zaista budemo ikone Božije.
To su bili sveti ugodnici Božji koji su svojim trudom, svojim podvizima ispunili sebe tim sveosvećujućim blagodatnim energijama Duha Svetoga, osvetili su sebe, očistivši sebe od svake nečistote grehovne i na taj način su oni projavili u sebi tu ikoničnost, tu bogolikost, postali su te svete ikone Bogočovjeka Hrista, postali su odraz njegove božanske slave. I mi smo pozvani upravo da težimo ka tom istom cilju, jer svi sveti ugodnici Božji bili su ljudi koji mi. Imali su telo i dušu i oni su imali svoje ljudske slabosti, ali su se od nas razlikovali u tome što su imali tu čvrstu odlučnost i volju da u svemu žive ne po svojoj volji nego po volji Božjoj. Jer Hristos je upravo u onoj molitvi Oče naš svima nama dao tu glavnu smernicu. U toj molitvi se molimo da bude volja Božja, ali potrebno da se i na samom delu trudimo koliko je do nas, da živimo po toj volji Božjoj i da ne biva kao što obično biva sa svima nama grešnim i slabim ljudima. Molimo se da bude volja Božja, a na samom delu ispunjavamo volju našu. A sve ono što je mimo volje Božje i što je uprkos volje Božje jeste greh. I zato živjeti sveto znači živjeti po volji Božje. Neka nas sveblagi Gospod Isus Hristos i blagi Duh Sveti molitvama svih svetih koje danas praznimo dostoji, da zaista u sve dane našeg života živimo samo po volji njegovoj, a nikad po volji našoj i tako dostignemo život večni i carstvo nebesko. Amin. Bože daj. Nek je srećan i Bogom blagosloven današnji